Zbog loših vremenskih uslova, niskih temperatura, poledice, snežnih padavina i mestimično jakog vetra koji stvara nanose, saobraćaj na putevima u Srbiji se odvija otežano, ali su svi državni putevi prvog i drugog reda prohodni za saobraćaj, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. Zbog najave ledenih dana i temperatura koje će u celoj Srbiji biti čak i do minus 17 stepeni, na snazi je četvrti stepen pripravnosti, koji podrazumeva svu raspoloživu mehanizaciju na terenu 24 časa, dok ekipe putara rade na raščišćavanju snega i čine sve da se saobraćaj odvija na svim putnim pravcima. Pa kao što vidite, svi putevi su prohodni, putare nije iznenadio sneg i oni su angažovani 24 časa, i bit će i dalje angažovani narednih dana. Narednih dana očekujemo niske temperature, pogotovo u četvrtak, tih minus 17, minus 18. Trenutno, znači, na autoputu ne sipamo so, zato što je sneg nije vlažan, nego suv. To čistimo, saobraćaj ide, znači, normalno. Iz Puteva Srbije poručuju da raspolažu sa 68.561 tonom soli, 102.000 tona kamenog agregata i rizle, kao i sa oko 1.500 tona hladne asfaltne mase za sanaciju udarnih rupa, što su dovoljne količine za ovu zimsku sezonu. Državni putevi trećeg prioriteta, gde spadaju lokalni i seoski putevi, čiste se tek nakon što se u potpunosti očiste državni putevi prvog i drugog reda, naglašavaju iz Puteva Srbije. Posebna pažnja pri organizaciji zimskog održavanja državnih puteva prvog i drugog reda poklanja se mestima gde se očekuju najveći problemi sa snežnim nanosima, na prevojima, mostovima i drugim takozvanim crnim tačkama. Putari vode računa najviše što se tiče tog održavanja u zimskom periodu mostova i naravno kao što su planinski prevoji, Čestobrodica, Kopaonik, Zlatibor. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da ne kreću bez obavezne zimske opreme i da zbog loših vremenskih uslova budu posebno oprezni, poštuju ograničenja brzine i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Opet upozoravamo vozače da vode računa o bezbednosti saobraćaja, da poštuje znake i signalizaciju na autoputu i da prilagode brzinu u zimskom periodu. Svi regionalni i lokalni putevi u opštini Svrljig su prohodni, ali se saobraćaj odvija otežano, posebno na lokalnim putevima zbog većih naslaga ugaženog snega na kolovozu. Ista situacija je i na svrljiškim ulicama, koje ne pripadaju regionalnim putevima.